Biser opernog žanra Samson i Dalila ugledali su svjetla pozornice Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku. Raskošna scena, kostimi i koreografija zajedno tvore jedan ogroman projekt i operu koja se zaista rijetko izvodi. Ova biblijska priča iz knjige o sucima prepoznaje se po dobrohotnoj snazi muškarca koja se krije u njegovoj nikad ošišanoj kosi i prekrasnoj ali lukavoj ženi koja otkriva svoju tajnu, a ona ga za tisuće srebrnjaka prodaje filistejcima koji ga oslijepe i bace u zatvor. Jednog dana tisuće Filistejaca došlo je u hram slaviti svog boga Dagona, gdje dovode i Samsona kako bi ih zabavljao i ostavljaju ga samog između dva velika stupa. Kako mu je kosa ponovo narasla, vratila mu se i snaga kojom odgurne oba stupa i sruši cijeli hram. Režiju potpisuje Robert Bošković, a ovom operom u tri čina ravna maestro Filip Pavišić, a premijerna scenska izvedba bit će uprizorena i danas od 20 sati.